Na sastanku čiji je domaćin ovaj put bio Savez za bolju budućnost, potpisan je koalicioni dokument između predstavnika šest stranaka, SDP-a, SBB-a, Naroda i Pravde, naše stranke NBL-a te DF-a, čime je i ozvaničena koalicija u narednom periodu. Programski dokument sadrži 29 principa i 300 mjera, koje će, kako kažu potpisnici, građanima u ovom kantonu osigurati bolji život. Poboljšanje životnog standarda građana kantona Sarajevo, te nova vizija središta i glavnog grada Bosne i Hercegovine sa modernom, efikasnom i transparentnom upravom uz sigurno i kvalitetno životno okruženje garancija su prosperiteta i društva jednakih šansi. Edin Forto iz naše stranke je zajednički kandidat građansko-ljevičarskog bloka za mandatara kantonalne vlade. Imena eventualnih ministara i raspodjela resora još uvijek nisu predstavljeni javnosti, no ciljevi su poznati. Jedan od principa, ova skupštinska većina će djelovati na osnovu 29 principa koje ćete vi sada vidjeti, je nulta tolerancija na korupciju. Mi ćemo dati ovlasti Uredu za borbu protiv korupcije koja će biti izdvojena i koja će biti nezavisna u borbi protiv korupcije svim institucijama u kantonu Sarajevo. To je nešto što je novo. U Skupštini su trenutno dva zakona koja se tiču provjere imovine zvaničnika, a nova vlada će, kako su najavili, i to sprovesti. Današnji događaj je, kako kažu, presedan i usporava mnoge stavove i mišljenja o tome da ova šestorka neće moći raditi zajedno. Ovo nije priča koja će trajati samo do izbora vlade. Ovo je priča koja će trajati, ja se nadam, i više od jednog mandata i ono što očekujem da se ova priča nastavi i da dobije, da tako kažem, neki logičan slijed i svoj nastavak na lokalnim izborima 2020. godine. Ovo danas je zaista ohrabrujuće i također smo svi jasno spremni da vladu koju će u buduće, ako Bog da, voditi premijer Forto, zajedno podržimo. Malo strpljenja kada su u pitanju neke stvari koje će se sigurno mijenjati u kantonu Sarajevo i tačno je da se neke stvari ne mogu promijeniti preko noći. Sada idemo u dalju skupštinsku proceduru kada je u pitanju mandatar i imenovanje nove vlade i želimo da ti procesi se ubrzaju i evo kao što su i sugovornici rekli, ja mislim da će to biti u narednih 15 dana. Ukoliko ostvarimo taj rok, to će biti prvi put da je vlada kantona Sarajeva formirana u istoj godini u kojoj su se održali izbori. Stranke su se principima uz ostalo obavezale da će preispitivati efikasnost svih nadzornih i upravnih odbora, da će zabraniti zapošljavanje bez konkursa, da će pojačati obaveze i odgovornosti ministara, te da će insistirati da se nevladine organizacije finansiraju isključivo preko konkursa.